Broj zaraženih morbilima u opštini Stara Pazova povećao se za dve nedelje na 6. Nijedan slučaj nije autohtoni, a virus morbila obolele osobe bile su izložene van teritorije Sremskog okruga i deo su epidemije prijavljene u Beogradu. Među obolelima troje je deca i troje odraslih. Tri slučaja su odbačena. U pitanju su deca koja vakcinu nisu primila iz zdravstvenih razloga. Imamo ovu decu koja iz objektivnih razloga nisu mogla da dobiju vakcinu, ona nisu zaštićena i ova deca koja čiji roditelji odbijaju predstavljaju rizik i za ovu decu. Znači ova deca ne smeju, ali zato deca koja smeju da dobiju vakcinu, šteta je da ne dobiju jer povećava se taj kolektivni imunitet koji u stvari smanjuje rizik oboljevanja u celoj populaciji. Veoma su retki slučajevi urođenog poremećaja imunog sistema kada vakcinacija nije uopšte moguća. Druge kontraindikacije vremenom nestaju i dete u tim slučajevima može da primi vakcinu. Ako je teška alergija na neke od sastojaka vakcine, to je prvo. Ako je teže oboljenje, znači imamo te maligne bolesti, sada ponovim, opet leukemije, limfome, znači uglavnom oboljenja gde je poremećen taj imunni sistem. Ukoliko dete nije vakcinisano u godini života prema kalendaru vakcinacije, kasnija vakcinacija ne umanjuje dejstvo vakcine. Ukoliko iz subjektivnih, objektivnih razloga dete ne dobije, bilo bi dobro do kraja druge godine da dobije tu prvu dozu. Ukoliko se ne dobije, da li prva, da li druga doza, bitno je do 18. godine, čak ajde, to je neki krajnji period, naravno da bi bilo dobro čim ta kontraindikacija koja je trenutna, čim se odbaci, da dete dobije vakcinu i samim tim da bude zaštićeno. Od početka pojave malih boginja u Srbiji, obuhvat MMR vakcinom u Staropazovačkoj opštini raste. Ali još nije dovoljan da bi se sprečila epidemija, naglašava dr. Duško Kolodžić, epidemiolog u Pazovačkom domu zdravlja.